Crveni krstočac i Služba za transfuziju krvi Vojvodine u novembru mesecu organizovali su 4 akcije dobrovoljnog davanja krvi na teritoriji opštine Odžaci. Prve dve su održane 19. novembra u Bačkom Gračacu i u Bačkom Brestovcu. U petak 30. novembra održane su još 2 akcije dobrovoljnog davanja krvi i to u Ratkovu i u Deronjama. U oba mesta akcije su bile organizovane u prostorijama osnovne škole, a najdragoceniju tečnost na svetu dali su kako stari davaoci, tako i oni koji su krv po prvi put dali i na taj način ušli u porodicu najhumanijih ljudi. Akcijama u Ratkovu i Deronjama završene su akcije dobrovoljnog davanja krvi na teritoriji opštine Odžaci. U Ratkovu se prijavilo nešto manje dobrovoljnih davalaca na akciji, 26 se prijavilo, od toga krv je dalo njih 22 i zabeležena su 4 nova davaoca. U Deronjama se prijavilo 16 potencijalnih davalaca, krv je dalo njih 14 i zabeležen je jedan novi davalac. Ovom prilikom zahvalila bih svim ljudima velikog srca koji daruju krv, jedan od najskupljih lekova na svetu. Poželela bih im dobro zdravlje i sve najlepše u narednoj godini i čekamo vas na akciji. S obzirom na činjenicu da su akcije dobrovoljnog davanja krvi koje su bile održane u Ratkovu i Deronjama bile posljednje u ovoj godini, može se reći da je odziv dobrovoljnih davalaca krvi na teritoriji opštine Odžaci i ove godine bio dobar, a nema sumnje da će tako biti i u narednoj. Krv može dati svaka zdrava osoba starosti od 18 do 65 godina. Žene mogu dati krv na 4, a muškarci na svaka 3 mjeseca. Crveni krst Odžaci se i ove godine zahvalio višestrukim dobrovoljnim davaocima krvi tako što im je uručio prigodne nagrade za 35, 50, 75 i preko 100 puta datu krv.